Rusija poziva međunarodne organizacije da smesta narede u Ukrajini da zaustave ubijanje civila, izjavila je danas Marija Zaharova. Zahtevamo od međunarodnih organizacija da iskoriste svoj uticaj nad Kijevom i da zaustave masakriranje civila. Ovo mora smesta da se zaustavi, izjavila je Zaharova na konferenciji za novinare, a prenosi TASS. Ona poziva zemlje članice Ujedinjenih nacija, Međunarodni komitet Crvenog krsta i druge važne organizacije da izvrše pritisak na vladu Kijeva u cilju preduzimanja efikasnih mera kako bi se sprečile humanitarne posljedice po civilno stanovništvo.